od najvećih praznika u hrišćanstvu, pa tako i u pravoslavlju, jeste Božić. Jedan je Vaskrs, a drugi je Božić. Jako interesantan je sam datum kada se slavi Božić. To je 25. decembar po katoličkom ili 7. januar po pravoslavnom slavljenju. Uglavnom na isti se datum odnosi 25. decembar, s tim što jedan je po julijanskom, drugi po gregorijanskom kalendaru, ali svi se slažu da je, svi poglavari se slažu da je Isus rođen 25. decembra. Da li to ima veze ikakve i sa čim? Kao prvu, u Svetom pismu, Bibliji, nigdje ne postoji niti je zaveden tačan datum, dan ili bilo šta drugo kad je Isus rođen. Ne postoji, ništa ne postoji. Postoji određeno računanje kad Isus mogao da bude rođen, ali se ne zna tačno. Ne zna se tačno. Jedna od interesantnih stvari jeste da je 25. decembar zapravo paganski praznik koji je bio u čast Boga Sunca. Još jedna od stvari koji kaže, objavljena u jednim novinama, kaže 25. decembar se u dokumentima kao datum obilježavanja Božića prvi put spominje 324. godine. U vrijeme cara Justinijana priznat je kao službeni praznik. Drevni rimski festival igrao je ključnu ulogu u odabiru ovog datuma. Naime, 25. decembar je u Rimu bio poznat kao Deis Natali Invictus, ili rođendan neosvojivog, dan zimskog solsticija, a istovremeno u Rimu posljednji dan Saturnalija, koji je mnogo ranije preobrazio u sedmicu razuzdanog karnevala. To je Werner Keller, The Bible as History, strana 331. Vidimo, Božić se praznuje 25. decembra u skladu sa nekim paganskim običajima, sedmicom Saturnalija ili razuzdanog karnevala. Ali da li je to tačno? Da li je moguće da je 25. decembra rođen Isus? Mi ne znamo. Još jedna stvar koja je jako čudna jeste iz Svetog pisma, ako čitamo, da su pastiri čuvali stada dan kada je Isus rođen, što je jako čudno da 25. decembra pastiri čuvaju stada. Čak šta više, Sveto pismo, odnosno u Svetom pismu se ne može naći odgovor na ovo pitanje kada je Isus Hrist rođen, jer samo ono nije zavedeno.